الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Uz Allahovu dozvolu za kraj progovorit ćemo o bitnoj temi također za sve nas, osobini koja treba da se nađe kod svih nas, osobini koja izostane kod nas, bojati se da će biti razlog našeg udaljavanja. I nažalost ova osobina je i rijetko zastupljena kod nas. I možda zbog toga dajemo prostora šejtanu da se formira kod nas loše mišljenje jednih o drugima. Nagovijestio sam, dakle, o čemu ću govoriti, o emanetu. Kada preuzmemo, ne ispunimo, ne izvršimo. Kada obećamo, lahko obećajemo. Još lakše je svoja obećanja pronevjerimo. A to, dakle, nimalo nije lijepa osobina. Nije svojstvena vjerniku. Nije samo emanet ono što smo preuzeli, što preuzimamo jedni od drugih. Ima, dakle, emaneta koje smo preuzeli od Allaha dželle veala, o kojima se trebamo ponajviše pobrinuti, a opet također i onim emanetima koje preuzimamo jedni od drugih. Niko nas ne tjera. Od Allaha dželle veala smo također svojevoljno prihvatili. Jesmo li svjesni toga? Nismo. Allah dželle veala je to spomenuo u Kur'anu. Sinoć sam spominjao. Alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna hadha ghafilin. Jesam li ja vaš gospodar? Jesi. Prihvatili smo. Allah posvjedočio da ne bismo se mogli pravdati. I Allah nam je dao sve i olakšao nam je sve, samo da njega jednog jedinog obožavamo. Od nas ne traži mnogo. Da nam on bude broj jedan u životu. Allah subhanahu wa ta'ala o ovoj osobini mnogo govori. Primijetili ste, ja ne znam drugačije govoriti. Ja govorim kroz ajete, kroz hadise, govore selefa. I mislim, ja mislim, ako neko misli drugačije, to je njegova stvar i neka radi. Mislim, dakle, da je najpreče da čujemo šta nam Allah poručuje. Šta nam Allahov poslanik alihi salatu wasalam poručuje, otprilike kako su naše prve generacije to razumijevale i kako su se ponašale sprem tih riječi. Budući da je ova osobina i itekako bitna, trebala bi se naći kod vjernika. Njenom suprotnošću opisuju se najgori ljudi. Dakle, nije to, ta suprotnost nije svojstvena vjerniku, već licemjer. Licemjeri su poznati po toj osobini. Kada obećaju, još brže pronevjere obećanje. Kada preuzmu emanet, dok se okrenu leđa, pronevjere ga. Nije to svojstveno nama. Zbog toga i zbog pogubnih posljedica kasnije, loših rezultata, Allah mnogo govori i opasan govor upućuje onima koji se poigravaju sa emanetom. I na drugoj strani govori o ogromnoj vrijednosti, nagradi, sevapu, ko preuzeti emanet donese na sudnji dan onako kako ga je preuze, koga ispuni. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 72. i 73. ajetu sure Al-Ahzab: Inna aradna al-emanete ala samavati wal-ardi wal-đibali fa abayna yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Mi smo ovaj emanet vjere, emanet ibadeta, ponudili nebesima, zemlji i planinama da im se naređuje, da im se izdaju naredbe i zabrane, da se tome pokoravaju, da rade što im je naređeno, da se ostave što im je zabranjeno i da budu sutra na drugom svijetu nagrađeni. Pa su odbili iz bojazni, iz straha i prihvatili su da budu pokorni Allahu dželle veala. I mi znamo da sve mimo ljudi i džina Allahu subhanahu wa ta'ala se pokorava na sebi svojstven način. Kaže dželle veala: "Wa hamalaha al-insan." Ali je to prihvatio insan, da mu se naređuje i zabranjuje. Prihvatio insan. Zbog čega? Zato što čini nepravdu i što je neuk.
neznanje. Da je bio svjestan, da je znao, ne bi tako lahko prihvatio. I ovo su dvije osobine koje čovjeka najviše, to mogli ste pratiti kroz ovih 4-5 predavanja, ove dvije osobine, pogotovo neznanje, su osobine koje čovjeka najviše vode od pravog puta, odvode. Neznanje, a za neznanjem dolazi odmah nepravda. Jer zulm, nasilje, nepravda znači uskratiti nekome njegovo pravo. Ko je pravedan i ko je mudar? Danas se ta riječ hikmet, kad se čuju riječi Allaha dželle vale, ud'u ila sabili rabbike bil hikmeti wal mawa'idatil hasene. Pozivaj na put svoga gospodara s mudrošću i sa lijepim riječima. Plaho se definiše ta mudrost od onih koji nemaju šerijatsko znanje. Nećemo naći kuranski ajet da se u njemu spominje mudrost, a da se prije hikmeta, dakle mudrosti, ne spominje prije ili poslije ne spominje Kur'an. Dakle, mudrost najbolja se uči iz Allahove knjige i iz sunneta Allahovog poslanika alejhi selam. Zbog toga su komentatori, većina njih, tu riječ hikmet tumačili kao sunnet. Kitab je spomenut prije, zatim dolazi hikmet, hikmet su razumijevali kao sunnet. I zasigurno, što god više imamo znanja, bit ćemo mudri. Što god više učimo, što god više praktikujemo vjeru, Kur'an i sunnet, pogotovo bit ćemo mudri. Danas je došlo, ostavi ovo od vjere, ostavi ono od vjere, tako ćeš biti mudri. Ne možeš biti. Drugo je do nas što mi možda nećemo da učimo, što mi nećemo da iščitavamo. Pa govorimo olahko i pogriješimo, pa kažu, to pogriješili ste, vi imate znanje pa ste pogriješili. Ali sigurno da smo iščitavali Kur'an detaljno, da smo iščitavali hadise. Nisu samo hadisi u Buhari i Muslimu, ima drugih hadijskih zbirki. Također vjerodostojni hadisa. Šejh Albani, rahimahullahu ta'ala, to nam je najbolje potvrdio. Čovjek koji je, znači, za svoga života počeo, a kasnije njegovi učenici to nastavili, započeo zbirku vjerodostojnih hadisa i zbirku slabih hadisa. I nije samo uvrstio hadisa iz Buharije, Muslima, već dakle iz mnogih zbirki. Pa dakle, mudrost znači to. I pravda znači to, da svakome daš njegovo pravo, da svaku stvar postaviš na njegovo mjesto. Onaj koji nema znanja, zasigurno i čini nepravdu. Dakle, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, mi smo emanet vjere ponudili nebesima, zemlji, planinama, pa su odbile iz straha i prihvatili su da budu pokorni Allahu dželle ve ala bez pogovora, prihvatio insan, zato što je nasilnik, zulumčar i što je neuk. U 73. ajetu Allah dželle ve ala spominje kaznu, pogubnu posljedicu za one koji se poigravaju tim emanetom, za one koji se poigravaju tim emanetom i nagradu za one koji emanet, kako ga prihvate, donesu. Kontaktirajte žene, vidite da li se čuje. Pa kaže Jalla wa'ala u 73. ajetu, لِيُعَذِّبَ اللَّهُ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ وَيَتُوبَ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ. Da bi Allah kaznio licemjere i licemjerke, mnogobošce i mnogoboškinje, i na drugoj strani da bi nagradio vjernike i vjernice. Dakle, čovjek se može poigravati s vjerom, sa emanetom vjere, da dođe na stepen munafika u svojoj spoljašnjosti. Zatim dalje da se poigrava sa svojom vjerom, da izađe iz vjere skroz. Sa emanetom koji je preuzeo. Na drugoj strani, ko bude čuvao emanet na sudnjem danu, ako Bog da, zaslužuje od Allaha dželle vala oprost. U suri Al-Anfal, 27. ajetu, Allah dželle vala poigravanje sa emanetom, pogotovo emanetom vjere, kojeg smo preuzeli od Allaha dželle vala, poistovjećuje sa poigravanjem s njim i njegovim poslanikom Muhammedom alejhi selam. Pronevjeru emaneta Allah dželle vala poistovjećuje sa varanjem Allaha i njegovog poslanika. Kako da ne? Allah subhanahu wa ta'ala je vlasnik ove vjere. On nam ju je propisao. On nam ju je dao. Najveća blagodat, ali zna biti i najveće iskušenje, kako danas reče brat.
Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Ja ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. O vjernici, ne varajte Allaha i poslanika i nemojte svoje emanete pronevjeravati, a vi to dobro znate. Ovako doslovno završava se kuranski ajet. Kada slušamo ga, kao da je rečenica nedovršena, a vi to dobro znate. Šta? Vi to dobro znate koliko je opasno poigravati se sa emanetom. Da to znači varati Allaha i poslanika. O vjernici, nemojte varati Allaha i poslanika i svoje emanete, ne pronevjeravajte, a vi to dobro znate da to narušava vaš iman. Doziva vas, Allah nas doziva po imanu. To narušava iman. Zašto? Zato što je u tome varanje Allaha i poslanika. Zato često čujemo kuranski ajet: Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah vam naređuje, Allah nam naređuje emanet. Upravo zbog ovih posljedica. Naređuje nam da emanet damo, vratimo onima koji su nam to, dakle, i ponudili. Ovaj ajet kod nas je pogrešno preveden i kod nas se često na hudbama pogrešno prevodi, jel tako? Pogotovo kada dođe vrijeme izbora, ovaj ajet se citira i prevode ga upravo tako: odgovorne poslove dajte onima koji su ih dostojni, obaveze dajte, zadužujte one osobe koje su dostojne. Ne, ovo ajet, ovaj, njegovo značenje je potpuno obratno. Vi koji ste preuzeli obaveze od onih od kojih ste preuzeli, vratite im to. Ispoštujte ono što ste im obećali. To je kuranski ajet, značenje. Allah vam naređuje da emanete vratite onima od kojih ste preuzeli. Jeste, svakako i treba za pozicije, pogotovo koliko su važnije, birati osobe koje su dostojne. Govorio sam na osnovu hadisa Allahovog poslanika, alejhi sallam, je u vekra hijre. Ali značenje ajeta je ovo: naređuje nam onako kako ste preuzeli, vratite, ako ste vjernici. Na drugoj strani, na dva mjesta u Kur'anu Kerimu, skoro na isti način, na početku sure El-Mu'minun i negdje tamo u sredini sure El-Ma'arij, Allah subhanahu wa ta'ala govori o vrijednosti ispunjavanja, izvršavanja emaneta. Sura El-Mu'minun poznata vam je, otpočinje kad aflaha al-mu'minun. Uspjeli su vjernici. Zatim Allah dželle veala reda njihove osobine. Ne znam, evo brat Adnan spominje da se uči arapski jezik negdje. Oni koji uči arapski jezik, nešto malo koji znaju, ovdje u ovom prvom ajetu sure Al-Mu'minun Allah upotrebljava glagol u prošlom vremenu. Kad aflaha. Kad je zakletva. Wallahi. U tefsirima, kada se vratite, šta znači kad i kako se prevode ovi kuranski ajeti koji otpočinju sa kad? Wallahi. Tako mi Allaha. Zatim kaže Allah subhanahu wa ta'ala aflaha. Glagol aflaha je u prošlom vremenu. Aflaha, prošlo vrijeme. Juflihu, sadašnje vrijeme. Se juflihu, buduće vrijeme. Allah, kada će uspjeti vjernici? Govori Allah subhanahu wa ta'ala o uspjehu na ahiretu, na drugom svijetu, a koristi glagol u prošlom vremenu. Hoće da kaže, ove osobine budete imali, sigurno ćete uspjeti. Gotovo, kao da ste uspjeli, kao da ste ušli u džennet. Ove osobine sigurno budete li imali kod sebe, ušli ste u džennet. Pa reda, 8-9 ajeta, kaže Allah subhanahu wa ta'ala u, dakle, 8. ajetu i također u suri Al-Ma'arij na isti način kaže, dakle, koja je osobina tih vjernika koji su uspjeli i koji će uspjeti, وَالَّذِينَ hum li emanatihim wa ahdihim ra'un. Oni koji vode brigu o svojim emanetima i ugovorima. Oni koji vode brigu o svojim emanetima i svojim obećanjima. Da bi rekao u 10. 11. ajetu pojašnjavajući kakav je to uspjeh. Ulaike humul varithun alladhina yarithun al-firdausa hum fiha khalidun. To su oni koji će naslijediti. To su istinski nasljednici koji će naslijediti Firdevs i u njemu vječno ostati. Dakle, ne bilo koji dio dženneta, nego najbolji dio dženneta. Firdevs u kojem će biti vjerovjesnici, iskreni, šehidi i dobri. A da bi slično u suri Al-Ma'arij 32. ajetu Allah subhanahu wa ta'ala rekao وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَتِهِمْ وَأَحْدِهِمْ رَعُونَ. Oni koji vode brigu o svojim emanetima i svojim obećanjima,
u 35. ajetu rekao ulaike fi jannati mukramun, takvi će u džennetskim bašćama biti počašćeni posebnim položajem, dakle u Firdevsu. Allahov poslanik alejhi salatu sam slično kao i Allah dželle vala u hadisima postiče i upozorava, pa naređuje i kaže, vjerovatno ćemo na kraju shvatiti ovaj hadis. Ovako čovjek kad čuje malo, kaže, ispuni emanet koji ti je povjeren i nemoj varati onoga koji tebe vara. Ha? Ispuni emanet koji ti je dat. Čuvaj emanet koji ti je dat i nemoj varati onoga koji tebe vara. Taj možda od kojeg si preuzeo emanet, on tebe vara. Nemoj ti njega. Ti ako si preuzeo emanet od njega, niko te nije tjerao da se prihvatiš. Prihvatio si, ispuni emanet. Ono kako si prihvatio, vrati mu do roka. On ako tebe vara, ti njega ne varaj. Mako bio kod braće, nažalost, čak i onih koji uče vjeru, postoji mišljenje, možda neki neće da budu jasni i glasni da to kažu, ali u sebi kriju da je dozvoljeno ćafira prevariti. Vara i guli ga na sve moguće načine. Tagut, ćafir, guli ga. Ne. Poslanik alejhi selam s njima sklapao ugovore i ispunjavao. Ashabi s njima sklapali ugovore i ispunjavali. Poznato vam je, kad je trebala da bude bitka na Uhudu, bilo je ashaba koji nisu do tada učinili hidžru iz Mekke u Medinu. Nisu mogli. Pa pojedini su tada, u to vrijeme, kada su mušrici izašli iz Mekke, da uzvrate na izgubljeni bedr, i neki ashabi su prije njih otišli da čine hidžru, pa su i mušice sustigli i rekli, a idete da pomognete Muhammedu protiv nas. A ovi su htjeli, nisu ni znali za Uhud, htjeli su da idu u Medinu, jer je bila obaveza činiti hidžru. Pa su potpisali ugovor s njima, pustite nas, nećemo učestvovati u bitci. Samo nas pustite da idemo u Medinu. I pustili. I njih, pošto je bilo dvojica, a ovamo hiljada je mušrika i više, nisu mogli mušrici tako brzo napredovati, oni su otišli ispred njih. I susretnu Allahovog poslanika, alejhiselam, dolazi na Uhud sa ashabima. I kažu, Allahov poslaniće, hoćemo se mi priključiti tebi, pronevjeriti ono što smo im obećali, prekršiti, ili ćemo ispuniti. Kaže, vi svoj ugovor koji ste dali ispunite. Vi za Medinu, a nas će Allah pomoći. Znači, nije pitanje i metka, nije pitanje socijale ovoga ili onoga, pitanje odbrane vjere, odbrane života vjernika, muslimana, ali nema varati. Nema nikoga varati. Jer to nije svojstveno vjerniku. Možda teško za prihvatiti, ali vidjet ćemo na kraju iz drugog hadisa šta čeka, jeli, one koji tebe prevare. Dakle, ispuni emanet koji si preuzeo i ne varaj onoga koji tebe prevario, i hadis je vjerodostan kod Ebu Davuda. Poznat nam dobro hadis da je to znak munafika. Jel tako? U hadisu Abdullah ibn Umara radijallahu anhuma stoji u jednom citatu 3 su znaka munafika, u drugom citatu 4 su znaka munafika. Pa prvi znak, kada govori laže, kada obeća, ne ispuni obećanje, i kada preuzme emanet, pronevjeri ga. U drugom citatu gdje se spominje četvrta osobina, kada se raspravlja, prelazi svaku granicu. Nema granice za njega, nema mjere. Plane, govori, ne preza. Pogotovo nalazimo u Kur'anu opis munafika da su njihovi jezici oštri prema nama. Oštri. Kada ih je strah, manji, što kažu naši stari, od makova zrna. Ali kad prođe strah, onda njihovi su jezici poput željeza, željezo. Teško, kada te udari, takvi su njihovi jezici, oštri. Pa dakle, to je svojstveno njima, ne smije biti nama. Zbog toga kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, la imane limen la emanetele, nema imana onaj koji nema emaneta. Nema imana onaj koji nema emaneta, jer to nije svojstveno vjerniku, već onome nevjerniku, koji možda na jeziku samo pokazuje svoj iman. Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala da bi Allah kaznio munafike i da bi kaznio mušrike,
Čovjek može nešto malo imati na jeziku od vjere, kao što su imali munafici, nešto malo namaza, nešto malo borbe, nešto malo sadake, da bi se smatrali u krugu muslimana, da bi ih muslimani prihvatili, da bi se mogli ženiti muslimankama, da bi nasljeđivali, da bi se sačuvali. Najponiženija i najgora, najprezrenija kategorija ljudi su munafici. Strahuju od svakoga. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ne znaju kome da se opredijele. Mudzabzabine bejne zalike, la ilaha ula, o la ilaha ula. Ne znaju kome, da li ovima ili ovima. Strah je od vjernika pa su s vjernicima. Kažu, mi smo s vama. Kad se odvoje od vjernika, strah je od nevjernika da bi se sačuvali, mi smo s vama, s nevjernicima. Ne znaju, i to su najponiženiji ljudi. Pa dakle, mogu imati nešto malo na jeziku, ali u svojim prsima kriju nevjerstvo. Zato dakle, trebamo se dobro čuvati. Nešto malo imaju, imaju sabah jaciju, što nemaju? Što im je teško? Pa i nekome od nas teško ustati na sabah. Nije lahko uvijek ustati na sabah. I svojim novcima. Da. Nije to. U tom hadisu je došlo pojašnjenje. Ko malo razmišlja o hadisu. Dakle, najteži namazi munaficima su sabah i... To su najvredniji. U stvari, u kuranskom ajtu koji govori o namazu je došlo pojašnjenje. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. Kada ustaju na namaz, lijeno se dižu. Kada ustaju da ide u džamiju, lijeno se dižu, samo da ih drugi ljudi vide. I Allaha ne spominju osim malo. Ne idu na sabah i na jaciju zato što su to namazi koji se obavljaju pod tminama, niko ih ne vidi. Što moramo ići na sabah i jaciju, niko nas ne vidi. Mi idemo da bi nas drugi ljudi vidjeli. Takvi su munafici. Zato jedan šejh, kada je bio upitan što je ujutro na sabah tako onaj čist zrak, svjež zrak, kaže, zato što nemamo munafika. Zato što oni ne dolaze, ne izlaze iz svojih kuća. Ne širi se njihov smrad kufra koji kriju svojim prsima. Zato dakle, treba se čovjek čuvati svake osobine. U ovom citatu kojim se spominju četiri osobine, kaže poslanik alejhi selam, kod koga se nađu sve ove četiri, on je čisti munafik. Pronevjera obećanja, emaneta, zatim kada govori laže i kada se raspravlja prelazi svaku granicu. Dakle, nema vjere ko nema emaneta. Zatim kaže poslanik alejhi salatu vesselam da ne žalimo. Dakle, ako nas varaju, a mi smo preuzeli emanet, ako nas varaju da ne žalimo. Ne smijemo sebi dozvoliti da nas guja jede ne dva puta, zna nas i više, jel tako, iz iste jazbine. Kaže poslanik alejhi salatu sam, kod koga se nađu ove četiri osobine, neka ne žali za onim što ga je prošlo od dunjaluka. Hoće da kaže, ove bolan četiri osobine su ti vrednije od dunjaluka i svega. Ako budeš pri sebi imao, ako ti Allah omogući, dadne ti da kod sebe izgradiš ove četiri osobine, to ti je vrednije od dunjaluka i svega što je na njemu. Pa kaže da čuvaš emanet, da govoriš istinu, da ti jezik bude istinoljubiv, da govoriš istinu i samo istinu, da budeš lijepog ponašanja i da ti ishrana bude čista. Malo promoviramo. I da ti ishrana bude čista. Da vodiš računa u svojoj hrani. Da zbog želje da jedeš i jedeš i jedeš ne pređeš u haram. Da vodiš da tvoja hrana bude čista. Da bude halal. Od hrane mnogo šta ovisi. Zbog toga se Allahov poslanik alihi salatu wasalam najviše uticao od prevare, pronevjeri. Pa se spominje u dovi da se uticao Allahu dželle veala da ga sačuva hijaneta, prevare, emaneta. Pronevjeri, emaneta. I to je dakle bila njegova, subhanallah, osobina i prije pojave poslanstva. Jel tako? A možemo misliti kako je onda bio povjerljiv nakon poslanstva, kada je postao poslanik. Mušrici, nevjernici Mekke su ostavljali kod njega stvari na čuvanje, na emanet, prije nego li je postao poslanik. I govorili za njega, dali mu nadimak El Emin, povjerljivi. Kad je postao poslanik, ovi kuranski ajeti prvo su došli njemu, on je, dakle, zasigurno bio još povjerljivi. Pa vam je poznato u hadisu kod imama Buhari, hadisu Ibn Abasa, kada je Herakl
ispitivao Ebu Sufjana, koji je tada bio nevjernik, još uvijek. Kada ga je pitao o znakovima koje je primijetio, kakav je poslanik alihi salosom, postoji mu mnoga pitanja, da bi na kraju on rezimirao Herakle. Kaže, pitao sam te, rekao sam, pitao sam te, rekao sam. Kad je došao do tog detalja, pitao sam te čemu poziva, šta vam govori, šta da radite. Pa kaže, poziva nas da obožavamo Allaha dželle vale jednog jedinog, da klanjamo namaz, da govorimo istinu, da ispunjavamo obećanja i emanete. Kaže, to je vjerovjesnik. To su znakovi vjerovjesnika. Prihvatali i drugi. Pa i mi, ako hoćemo da budemo njegovi sljedbenici, ne samo na jeziku, već dakle, da čuvamo ovaj emanet i u svojim dijelima. Niko nas ne tjera od ljudi da prihvatamo emanete. Ako nam se ne da nešto od obaveza zbog fadla, zbog vrijednosti koje imamo u očima drugih ljudi, onda gledajmo da taj emanet ispunimo. Oni su nam dali radi Allaha dželle vale, imaju povjerenja u nas radi Allaha. Čuvajmo. Sve se može što se izgubi povratiti, ali obraz nikad. Sve što se izgubi možeš vratiti. I metak, žena, djeca, ako Bog da, Allah će dati. Ali obraz kada izgubiš, gotovo. Učiniš grijeh Allahu subhanahu wa ta'ala, ako Bog da, Allah će oprostiti. Ali učiniš grijeh čovjeku, pogriješiš prema čovjeku, ko ti garantuje? Zato su učenjaci postavili pravilo da su Allahova prava sazdana na milosti, a ljudska prava su sazdana na grubosti. Ali mi što se tako govorio? Na grubosti. Ko ti garantuje da će oprostiti? Allahu, koji god učiniš grije, iskreno se pokaješ, ostaviš se tog grijeha, popraviš se, Allah će oprostiti, ne samo oprostiti, već će zamijeniti u dobro djelo taj grijeh. Počiniš grijeh prema čovjeku, pogriješiš, ko ti garantuje? Zna on, doće dan suda, dan potpune pravde, kad se to kod njega itekako vrednovati. I znamo, mada to nije u redu, mnoga braća kažu, ostavit ću ja za sudnji dan. Znam da će se to vrednovati itekako. Ebu Bekr radijallahu ta'ala kaže, najistinitiji govor je emanet. Hoće da kaže, nemoj ti meni pričat ko si, šta si, gdje da te vidim. Na emanetu. Možeš mi pričat, medit, ja sam vakav, ja sam nakav, ja učim, ja dajem, ja klanjam, da te vidim na emanetu. Poznato mi je, kada su pitali imama Ahmeda, rahimehullahu ta'ala, kako znaš ko je povjerljiv prenosioc, pouzdan, od koga ćeš uzeti hadis, od koga nećeš, kaže, gledam u njihove emanete i obećanja. Prihvataju, ugovore sklapaju, obećanja, pratim. Ispuni, ne ispuni. Kad nije ispunio običnom čovjeku, zar da sa emanetom prenese hadis Allahovog poslanika, alejhi salam, ne prihvata. Nemoj mi govoriti ko si i šta si, da te vidim na emanetu. Čuli smo. Rekao sam, već spomenuo danas nekad na predavanju, što je rekao Omer radijallahu ta'ala, mene ničiji namaz, niti post neće obmanuti. On klanja sebi, posti sebi, radi svoje koristi. Onaj koji nema emaneta, nema vjere. Slično kaže Omer, kao i poslanik Omerov i svih nas, Allahov poslanik Muhammed alejhi salam. Nema vjere onaj koji nema emaneta. I ovo trebamo da shvatimo. Sve ove ljude oko nas, ne interesuje mnogo kako mi klanjamo, gdje vežemo ruke, dižemo li ruke, kad smo zaposlili, kad iftarimo, njih interesuje jesu li oni sigurni od nas ili nisu. Da li im mi koristimo ili štetimo? Da li mi dovodimo u pitanje njihovo sigurnosno stanje ili ne? To njih interesuje. Budi kakav god hoćeš, ali ako on siguran, pogotovo ako od tebe ima korist, pogotovo kada je u najtežoj situaciji, možeš klanjati kako god hoćeš, vjerovati kako god hoćeš, to njega ne interesuje. Ovo njega interesuje. Zato dobro vodimo računa. Slično babi Omeru rekao je njegov sin, Ibn Omer radijallahu anhuma, jedne prilike kada je došao kod Kabe, obavio tavaf, brzo 7 krugova, klanjao iza Mekamu Ibrahima 2 rekata i zatim sjeo. Pa jedan ga pratio, Kurejšija, i došao, kaže, sine Omerov, kako to brzo tako? Tavaf i nedoliko je to. Kaže Ibn Omer radijallahu anhuma, vi više od nas tavafite i postite, ali mi bolje čuvamo emanete od vas.
Mi bolje čuvamo emanete, ispunjavamo obećanja, mi istinitije govorimo. I on je davao akcenat na to. Čuli smo hadis, je vazda nam treba biti pred očima hadis o bankrotu. Namaz, post, zekat, sve primljeno, ali spram drugih ljudi, Allahovih robova, nedolično se ophodio i sve izgubio. Na dno džehennema spao. Zbog ljudskog haka. Pa mnogi od nas tokom dana rade, zarade, izgrade, naveče za sjelom, za kahvom, sve ponište. Allah nam kaže, nemojte biti poput žene koja cijeli dan plete, na kraju naveče sve rasplete. Spominje se da je bila žena u Mekki koja nije bila pri pameti, čitav dan plete, plete, plete i naveče sve ispori. Nemojmo biti ni mi. Podučimo se vjeri, podučimo se šta je opasno za našu vjeru. Možda nije tako teško ni učiniti djelo koliko je teško sačuvati ga. Treba i sačuvati djelo. Nemojmo misliti samo je bitno uraditi i gotovo. Koliko je šejtanskih zamki, šejtanovih puteva da nije nas uspio odvratiti na početku, makar na kraju, i možda je to njemu i draže, kad se napatio i uradio i borio se, da bude iskreno radi Allaha na kraju da ti kajmak pokupi. On. Da srušiš to djelo, da se hvališeš, pa da ti priđe, da se uzdigneš sa tim djelom, jeli i slično. Zato kaže, vi više od nas tavafite i postite, ali mi bolje čuvamo emanet, istinitije govorimo. Ibn Mas'ud, radijallahu ta'ala, kaže, pogibja na Allahom putu, el katlu fi sabilillah, oprašta sve grijehe izuzev emaneta. Tako kaže Ibn Mas'ud, ne oprašta pronevjereni emanet. Pogibja na Allahom putu, razlog je ako Bog da opraštanja svakog, tako kaže Ibn Mas'ud, radijallahu ta'ala, svakog grijeha izuzev pronevjerenog emaneta. Ebu Hureyre radijallahu ta'ala kaže, prvo što će se uzdignuti od ljudi jeste stid i emanet. Pa molite Allaha za to dvoje, da sačuva kod vas. Stid i emanet. I mi vidimo da je to od većine nas uzdignuto. Sufjan ibn Ujejne, slično Allahom poslaniku alihi salacom i slično Ali radijallahu ta'ala kaže, izvršavanje emaneta, ispunjavanje emaneta, kako si preuzeo, da vratiš, dostaviš je, nije danas spomenuto, kod milionera, razlog opskrbe, ključ do nafake, ključ do opskrbe. Istina, ako si povjerljiv, ljudi će ti povjeriti svoj imetak, da će ti da radiš s njihovim imecima, pa ćeš zaraditi, doćeš do imetka. I svako to ko je povjerljiv, koji je isprobao, zna da je zaradio. Ako ljudi nemaju povjerenja u tebe, ma neće ti dati na papiru nacrtane dvije ovce da ih čuvaš. A kamoli da ti dadne svoj imetak da radiš njim. Onaj koji je povjerljiv, doći će sa svojim emanetom i do imetka. Pa kaže slično i Sufjan ibn Ujejne, ko nema imetka, neka sebi uzme za emanet svoj imetak. Neka sebi za imetak uzme svoj emanet. Ko nema imetka, neka emanet uzme za svoj imetak. Ako bude povjerljiv, sigurno će doći do imetka. Majmun ibn Mihran, rahimehullahu ta'ala, kaže, troje razotkrivaju čovjeka, pokazuju je li dobar ili loš. Troje, skener, odmah izbaci sliku kakav si. Emanet, obećanja i održavanje rodbinskih veza. Kakav si spram emaneta, kakav si sa obećanjima, ugovorima koje si prihvatio, sklopio, i kakav si sa rodbinskim vezama. I za sve ovo poznato nam i postoje i šarijatski tekstovi govore o vrijednosti i opasnosti poigravanja s njim. Šafija, Halime, hovoju, ćeš imena tam staviti u crnu knjigu, prozivam te često. Šafija, rahimahullahu ta'ala, kaže, petero pomaže u vođstvu. Svi smo mi na neki način vođe, nadam se, makar i u svojim kućama. Pa petero, kaže, pet osobina pomaže u ispravnom vođstvu. Da vojstvo bude uredno, da bude ispravno, da bude, ako Bog da, beričetno. Pa kaže istinit govor, da govorite istinu, da ne lažete, da ne petljate, da skrivate mahane, kada primijetite da skrivate, da ne razotkrivate. Zasigurno onaj, ukoliko ga razotkriješ, neće on vidjeti više tvog džemata. Ode on, osramotio si ga pred svima. Ispunjavanje obećanja,
savjetovanje, izvršavanje emaneta. Ispunjavanje obećanja, ispunjavanje emaneta i savjetovanje. Savjetovanje džematlija i prihvatanje savjeta od džematlija. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio je, jeli, u tome najprepoznatljiviji. Prihvatao je savjet od svakoga. Slušao sve. Kasnije sa Ebu Bekrom i Omerom donosio zakon. Ali od svih prihvatao. Od omladine, od žena. Pa bi znalo, kako se spominje, počesto se taj hadis pogrešno prevodi, da bi znala žena doći Allahovom poslaniku, alihi salatom, strankinja i iznijeti svoju potrebu, iskazati svoju potrebu, šta joj treba i on odlaziti, ispunjavati njenu potrebu. Spominje se često u prijevodu, bilo u knjigama, bilo na predavanjima, da bi ga uzimala za ruku. Poslanik, alihi salatom, nije strankinje doticao. Dakle, nije to ispravan prijevod. Prijevod ispravan tog hadisa, vjerovatno ste čitali tako hadis, da bi znala doći žena, uzeti ga za ruku i odvoditi tamo negdje u neki predio Medine da ju ispuni potrebu. Ne, dakle, taj hadis, kako stoji u komentarima, on bi bio toliko ponizan spram nje, toliko bi se spustio, ostavio sve svoje obaveze, poput, dakle, žene kada uzme i vodi svoje dijete. I čak se u komentaru spominje da ta žena nije bila pri sebi. Dakle, takvoj ženi bio na raspolaganju, ispunjavao njene potrebe. Savjetovao se sa omladinom. Omladino, u Medini trebamo ostati i braniti se, a ne da izlazimo na Uhud. Na Uhud, hoćemo da im vratimo, hoćemo da im sad još zapečatimo ono što je bilo na Bedru, da ih dokrajčimo sada na Uhudu. Momci u Medini bolje. I onaj ko analizira sve, pa i ovaj njegov prijedlog, prijedlog poslanika alejhi selam, definitivno da je bio bolje. U Medini svi se bore. U Medini kad se boriš u svojoj kući, ne ješ ostaviti kuću. Nema šanse, boriš se na svom pragu. Žena tvoja, dijete tvoje iza tvojih leđa. Ako ti padneš, drugi će doći do tvoje žene. Drugi će doći do tvoje djece. Gotovo je. A kada si 200 kilometara od kuće, imaš priliku da nabereš, padneš petama vjetra. Onda će se i žene i djeca, svi će na sebi svoj vrstan način učestvovati u bitci. I zasigurno njegov prijedlog bio, ali većina, omladina, on se odaziva njima. Idem s vama, oblači. Kasnije oni, pa možda smo ga prisilili, pa vidimo da nije bio zato. Ali kaže poslanik, kada stavi pancir, ne skida. Pa dakle, savjetovanje je itekako bitno, jeli, za uspješno vođstvo. Khalid al-Rib'i, rahimahullahu ta'ala, govorio je, djela za koja najbrže stiže kazna, djela za koja čovjek biva najprije kažnjavan, jeste pronevjera emaneta, kidanje rodbinskih veza i negiranje dobročinstva. Pronevjera emaneta, što si preuzeo, prevario, nisi ispunio, nisi dostavio. Opet se vraćam, da ne spominjem, da ne bih dužio, prije svega emanet koji smo preuzeli od Allaha dželavala, zatim od drugih, njegovih robova što preuzimamo. Kidanje rodbinskih veza, u hadisu je došlo, u džennet neće ući onaj koji kida rodbinske veze. Negiranje dobročinstva svakome. Poznato vam je jedne prilike da poslanik alihi salatu oslam, predočen mu je džennet i džehennem. Vidio određene detalje u džennetu i određene detalje u džehennemu. Pa je rekao, vidio sam što se tiče džehennema da su najbrojniji stanovnici žene. Pa je preporučio im da mnogo udjeljuju žene. Pitaju ashabi zbog čega žene. Pa kaže poslanik alihi salatu osam, li kufrihin, zbog njihovog kufra. Pa se ashabi prepali, žene naše pri sebi imaju kufra, ashabi otišli su odmah ka značenju nevjerstvo. Kufr ima značenje negiranja. Jedan od načina nevjerstva kako čovjek izlazi iz vjere je negiranje Allaha, negiranje poslanika, negiranje Allahove riječi, svega onoga što je Allah objavio ili dijela ili bilo čega od vjere, što je jasno i prioritetno poznato. Pa je rekao ne, već negiranje dobročinstva svojih muževa. Dakle, to je jedan od razloga, dakle, osoba zaslužuje da bude stanovnik džehennema koliko? Privremeno, Allah najbolje zna. Dakle, makar bio vjernik, ako mu Allah ne oprosti to,
negiranje dobročinstva drugima, razlog je ulaska u džehennemsku vatru. Pogotovo, dakle, za žene, poznato je da dalje stoji u hadisu i u drugom citatu, 99 stvari učini joj kako treba, kako zahtijeva, jednu nikada od tebe nikakvog dobra ja nisam doživjela. Ima takvih i muškaraca, ali tako? I braće, uradiš mu, hizmetiš, gazite po leđima, maltene stavio si se da mu budeš most do dženneta, olakšaš mu puteve, da uči vjeru, da se poduči, da napreduje u vjeri, zakaži jedan put ili po njemu ti si zakazao, gotovo je. Nikada nikakvog dobra od vas i vaše organizacije nisam vidio. Jer zato se dobro čuvajmo, kaže, djela za koja se najprije biva kažnjen. Dakle, ovo su kuranski ajeti, hadisi i nešto od govora naših prethodnika o čuvanju emaneta, ispunjavanju onoga što smo preuzeli. Pa kao što rekao, na prvom mjestu što smo preuzeli od Allaha dželle veala, da ćemo obožavati samo njega. Upoznajmo se šta je ibadet. Ibadet sve što Allah voli i čime je zadovoljan, od riječi ili dijela. Kad god hoćeš nešto da uradiš, kad god hoćeš nešto da kažeš, zapitaj se je li moj gospodar zadovoljan s ovim. Da kažem, da uradim. Ibn Ređeb, čuli ste, evo ima tamo jedna knjiga od njega, Letajful Me'arif, ljepota spoznaje, ili tako, ili spoznaje ljepote. Od njega i poznati komentator 40 nevijih hadisa i također Ibn Ređeb ima komentar Sahiha Buharije, koji nije završen. Kažu za njega da je završen, jer ga je smrt pretekla. Nije ga završio. Nije prokomentarisao cijeli Sahih Buharije. Da ga je prokomentarisao, ne bi bilo bolje. Najbolji je od Hafiza ibn Hađara, Fethul Bari. Ibn Ređeb el-Hambeli također, i njegov se zove komentar Fethul Bari. I od jednog i od drugog se zove Fethul Bari. Ibn Hađar je Šafija bio, a Ibn Ređeb je Hambelija bio. Pa on kaže, evo već 40 godina nisam rekao riječ, niti uradio djelo, a da Allahu nisam pripremio dokaz. Kada me pita, robe, zašto si to rekao, da kažem, zbog toga i zbog toga. Zašto si to uradio, zbog toga i zbog toga. Trudimo se. Allah voli, Allah je zadovoljan, radim, Allah ne voli. Allaha to srdi, ostavim se. Nije na vjerniku da svašta radi. Što je znao šejh Bačić, rahimehullahu ta'ala, reći, bolje nikako nego svaka. Vjernik, kako kažu naši prethodnici, ne treba da čini djela poput onoga koji ide i noću skuplja drva u šumi. Ne vidi ništa i samo grabi, tovari, tovari. Kad dođe kući, nakon što se slomio, napatio dok je donio, kada skine samar s leđa, svega. Možda najmanje za iskoristiti u potpal. Tako isto, vjernik treba da zna šta Allah voli, čime je zadovoljan, da očisti svoj nijet, da je to samo radi Allaha, kako je radio poslanik alejhiselam, i onda radi. Zatim od Allaha dželle veala smo preuzeli još nešto na emanet. Nije samo da smo preuzeli vjeru. Preuzeli smo ova naša tijela. Allah nas je stvorio. Kao što nas je stvorio čiste vjere, stvorio nas je na najljepši način. Nikoga tako precizno nije stvorio od svojih stvorenja. Kao što i kaže, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqvim. Mi smo čovjeka stvorili na najprecizniji, najljepši takvim. I kod nas je takvim, jel tako? Vaktija, precizno, kad je koji vakat. Tako isto je čovjek precizno stvoren. Allah dao da su dva oka tu, da je nos, da su usta, sve skladno stvoreno. Uglavnom, ko nije tako, iz Allahove mudrosti, Allahovog sveobuhvatnog znanja, on ga nije stvorio. Ima dakle mudrost. Sve, jedno od Allaha i dželle veala lijepih imena je Al-Hakem, Al-Hakim, Al-Hakim. Sve dakle, i njegove riječi, i njegovi propisi, i njegove naredbe, zabrane, njegova djela stvaranja je puno mudrosti. I čovjek na kraju će to shvatiti, prije ili kasnije. Jedan šejh je spominjao slučaj koji se desio na jednom mjestu, kaže, išao sam ulicom i izađe iz dućana tamo koji radi prodavac i kaže, kakva je to pravda? Otkud čovjek, ni kriv ni dužan, sad malo prije tebe ovda prolazio ulicom i metak odnekle doleti i u kičmu. U gore, u vrat, odveli su ga, ne znam šta je s njim. Hoće li podleći, neće. Otkud je jedan put?
Ni kriv ni dužan čovjek ide. Kaže, ne znam, ali sigurno ima nešto. Sve što Allah da, daje sa mudrošću. Taj, kaže, slučaj sam ja i zaboravio. A poznat je po držanju predavanja na televiziji i na radiju. I govorio je tako o pravdi na jednoj emisiji i nazove žena i žali se, ostala udovica, mnogo djece sa mužem, ostalo s njom od tog muža. Njegov brat, odakle muža, istjerava je iz stana. Istjerao je iz stana. Na ulici, nema gdje. Sa djecom, mnogobrojna djeca. Ima li neko od vas da mi može pomoći? Pa je išao, razgovarao on. Pa drugi učeni ljudi s tim, jel se tu kaže djever kod nas, kako se kaže? S djeverom. Pa čak došao kadija, iz tog mjesta razgovarao, kad je izašao kadija i kaže, molite Allaha, jedino Allah ga može promijeniti. Niko drugi. To je bilo prije, malo sam ja poremetio redoslijed, to je bilo prije. Pa se desilo ovo, kroz čaršiju. I kasnije on govorio u sljedećoj emisiji o pravdi, da bi se javio taj koji je bio pogođen, kaže, ja sam onaj kome si ti dolazio za moju snahu. Ja sam onaj koji je stjeravao snahu iz kuće na ulicu i djecu. Ja sam taj koji je pogođen. Kaže, sve ima svoju mudrost. Istjeravao, činio nepravdu, došla i tebi. Sve ima zasigurno svoju mudrost. Pa dakle, Allah dželle vala, kako nas je stvorio na najljepši način, neko ko nije stvoren tako, zasigurno iz Allaha je dželle vala mudrosti. Pa Allah subhanahu wa ta'ala podario nam je ovako lijepa tijela na emanet, na čuvanje. Danas je brat Adnan fino govorio, šejh Adnan. Dao nam Allah dželle vala oči čiste od grijeha, jezik čist. Čist od grijeha. Ruke, noge, sve, kada smo se rodili smo se bez grijeha. I tako treba čiste donijeti Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne možemo svašta gledati, ne možemo svašta slušati, ne možemo svašta govoriti. Za sve to će se morati polagati račun. Onako kako smo prihvatili od Allaha dželle vala, tako treba i vratiti. Ruke, noge, sutra će svjedočiti koga smo doticali, na večer, noću, s kim smo dopisivali se, tipkali, kanale kakve smo prebacivali, šta smo tražili, svojim nogama, gdje smo odlazili. Sve će sutra svjedočiti. Preuzimamo emanete od ljudi. Imali smo potrebu i svaki normalan čovjek ima potrebu da se oženi. Ali smo tu ženu uzeli na emanet. Od njenog babe, od njene majke, od njenog brata, njene sestre i prihvatili da svi oni budu oličeni u nama. Da mi joj budemo i babo i majka i brat i sestra, svi. Da mi budemo oni. Pa dakle, treba voditi računa o svojoj ženi. Uzeli smo je na emanet. Ne misli se samo da joj obezbijedimo sve što joj treba od dunjaluka. Da se na najljepši način obhodimo. Jeste, treba i to. I najbolji uzor nam je poslanik alejhi selam. Ali pod emanetom se misli da vodimo brigu i o njenoj vjeri. Zato ćemo biti pitani. Ako ćemo biti pitani jesmo li je zakinli u ovom milionom njenom haku na dunjaluku, njen najveći hak kod nas je da vodimo računa o njenoj vjeri. Mi ćemo biti pitani je li i kako je pokrivena. Mi ćemo biti pitani je li klanjala ili nije klanjala. Mi smo preuzeli brigu o njoj. Kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I poznata mi je hadis, svi ste vi pastiri, svako će biti odgovoran za svoje stado. Pa će muž u svojoj porodici biti pitan za svoju porodicu. Djeca su nam emanet. Djeca su nam emanet. Htjeli smo, svako se raduje da ima djecu. Nije cilj samo dijete roditi. Treba voditi računa o djetetovom odgoju. Kao što Allah dželle vala i nas i našu djecu je dao, rodila su se u vjeri, na fitri, čiste vjere. Treba Allahu dželle vala s takvim djetom doći. Sačuvati ga. Treba voditi računa o njegovom odgoju. Bićemo zasigurno pitani. U ovom 27. majetu sure Al-Anfal
O vjernici, ne varajte Allaha i poslanika i svoje emanete, ne pronevjeravajte, a vi to dobro znate. U 28. ajetu Allah kaže: i znajte da su vaši imeci i vaša djeca iskušenja. Pa neki komentatori kažu ovaj ajet nadovezuje se na prethodni ajet: i znajte da su vaša djeca i vaši imeci vaši emaneti. Da ste taj imetak dobili od Allaha, kao što smo danas slušali, na emanet. Allah vam dao da vidi kako ćete postupati. Vaša djeca su vam data na emanet, da Allah vidi kako ćete postupati. Posao koji obavljamo dat nam je na emanet. Blagodat od Allaha. Da se sklonimo, da imamo šta pojesti kako treba. Da imamo krov nad glavom, imamo se gdje skloniti. Da normalno živimo. To nam je dato na emanet, posao. Kako se ophodimo spram svoga posla? Na vrijeme dolazimo, odlazimo. Pred šefom samo radimo. Čim šef zamagli, mi odmaramo. Kahve ispijamo. Možda kod vas nije, ali kod nas je ovo katastrofa. Pogotovo, nažalost, kod braće. Pogotovo ako su privatluci na crno. Ako pogodi se da se nešto radi, braća najviše odmaraju. Džigareti odeše s njima. Ja sam pravio jedan objekat, školu, ne znam šta mi više nije otišlo s njima. I na tom projektu sam vidio zašto braća stagniraju u vjeri. Kažeš bratu, gdje uradio ovako? I ne kažem ja to o sebe, ne mogu ja reći o sebe jer ja nisam od tog posla. Rekli su mi drugi i rekli su oni investitori koji, šta ćeš, njegov je novac, on kaže tako, tamo da je naopako. On hoće tako. I brat opet po svom uradi. I onda s tobom se nateže, hajde nek to tako ostane. Pa Hamar, ako tako je u mojim predavanjima, ja vam govorim, vi uzimate što hoćete, i onda Hajrudin je kriv što sam ja ovakav. Takva su braća. Dakle, sve nam je dato na emanet i taj posao nam je dat na emanet i dobro vodimo računa. Dobro vodimo računa o tim našim poslovima. Trgovina, bavimo se trgovinom. Dobro vodimo računa kako i prodajemo, koliko svoju robu pojašnjavamo. Kakva nam je roba? Iznutra, svana, drži vodu dok majstori odu i slično. Možda je ovaj primjer po pitanju nas muslimana izmišljen. Možda smo mi takvi. Samo neke, svana kala ili unutra bela ili. Možda smo mi bili razlog da se ti primjeri izmisli. Poslanik alejhi selam kada je radio poslove i oporučio je nama, kada je radio poslove, privodio je kraju na najljepši način. Završavao poslove. Pogodio, završio. Može samo prije. Isto je rekao nama, doista Allah voli kada neko neki posao radi da ga privede kraju na najljepši način. Jedne prilike prolazi kroz čaršiju, kroz pijacu, i svidjelo mu se na jednoj tezgi voće, spolja fino, pa stavlja ruku u voće i vadi je sva vlažna. A, kaže, šta je ovo, trgovče? Ovaj hadis ima mnogo citata. Pa je tad odmah rekao, ko nas vara ni od nas. Ko nas vara ni od nas. Varanje je veliki grijeh. A u drugom citatu stoji, teče razgovor. Šta je ovo? Pa kaže, navlažila s nebesa kiša. Kaže, što nisi izvadio? Da se vidi, da svako vidi. Pa bi onda vidio da li će ti neko kupiti tvoju robu ili ne. Ono što nam se da, pogotovo, i završio s tim, što nam se da na povjerenje radi Allaha. Ljudi su nas uzeli za povjerljive. Dobro čuvajmo. Sve se može vratiti obraz nikad. Dobro čuvajmo. Oni koji vode udruženja, pogotovo. Makar, dakle, ljudi te varali. Nemoj varati njih. Dali ti na povjerenje, trudi se da dakle to ispoštuješ. Jer je došao opasan hadis Kudsi. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, jer odustan kod imama Buhari 2227, kaže Allah dželle vala, trojici ću na sudnjem danu ja biti parničar. Sa trojicom ću se na sudnjem danu ja sporiti. S kim se ja budem sporio, taj će izgubiti spor definitivno.
Sa trojicom ću se ja sporiti. A s kim se ja budem sporio, on će izgubiti spor. Pa kaže, čovjek koji je dobio na moje ime, koji je nešto dobio u moje ime, pa to pronevjerio. Dali mu radi mene. Uzeli ga za vjernika, ozbiljnog, povjerljivog, pa on se poigrao s tim. Prva kategorija. Kasnije spominje Allah dželle veala, čovjek koji je zarobio drugog, slobodnog čovjeka, uzeo ga za roba, pa ga prodao i pojeo njegovu cijenu, njegovu, dakle, ono što je dobio njegovom prodajom. I treći, dakle, onaj ko nas vara. I treći, onaj koji unajmi čovjeka za neki posao, uradi mu posao, pa ga ne plati. Zovne policiju, na crno radi, istjeraj ga. On tebe prevario, nemoj ti njega. On vara, evo šta ga čeka. Allah se spori s njim i definitivno takav će spor izgubiti. Zato malo analizirajmo šta smo preuzeli od Allaha, šta smo dobili sve na emanet od Allaha. Čuli smo koliko je opasno, na drugoj strani koliko je vrijedno, kako su naši prethodnici i koliko poštovali emanet, pridavali pažnju, nisu toliko mnogo pridavali dobrovoljnom postu, dobrovoljnom namazu, tavafu i ostalom, koliko su pridavali ovim bitnim osobinama. Kako da ne, kada Allah dželle veala ubroja u osobine onih koji će sigurno ući u džennet i to u najbolje predjele dženneta. I također analizirajmo ono što uzimamo na emanet od drugih, trebamo li, moramo li, da li nas neko tjera ili ne tjera, ali kada preuzmemo, onda čuvajmo se da ne budemo, da se ne poistovjetimo sa munaficima, da ne poigravamo se sa svojim emanetom koje smo preuzeli. Allahu, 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 Allah, Allah.